Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je američke ambasadore u Srbiji i BiH Kristofera Hila i Majkla Marfija, ukazujući na činjenicu da politička i ekonomska saradnja na Balkanu predstavljaju najvažniji uslov za napredak svih naroda. Također, izrazio sam posvećenost Srbije poštovanju normi Dejtonskog mirovnog sporazuma i uvjerenost da su mir i stabilnost najviše vrijednosti na kojima moramo da istrajemo. Srbija je uvijek podržavala integritet BiH kao i prava Republike Srpske i drugog entiteta koja imaju u skladu sa Dejtonskim sporazumom, saopštio je Vučić nakon sastanka sa ambasadorima Hilom i Marfijem u Beogradu.